Gračanica se počela oduživati svom sugrađaninu Muhamedu Tajibu Okiću, čovjeku koji je historijskim naukama u BiH, a naročito u Turskoj, dao veliki doprinos. Muhamed Tajib Okić, rođeni Gračanlija, u Turskoj se ubraja među četiri velikana historijskih nauka. U Gračanici ove godine je ustanovljena manifestacija Dani Muhameda Tajiba Okića, koja je otvorena otkrivanjem imena jedne ulice u gračaničkom naselju Hajdarovac, koja je ponijela ime ovog velikog čovjeka i naučnika. Velika mi je čast što se mogu vratiti ovim povodom, dakle povodom promovisanja ulice Muhameda Tajiba Okića, koju u simboličnoj ravni činimo malu gestu naspram velikih zasluga na polju historijske nauke i islamske duhovnosti jednog našeg velikog sugrađanina kojeg na neki način evo vraćamo kuću njegovu rodnu Gračanicu. Svečanosti promovisanja imena ulice su prisustvovali i gosti iz turske općine Mustafa Kemal Paša sa kojom se Gračanica kani bratimiti. Türkiye ono što je profesor Okić uradio u Turskoj, mi to držimo, živimo u našom pamćenju, ali i u našem svakodnevnom radu. Prije otvaranja ulice Tajiba Okića, u novosagrađenoj džamiji u Hajdarovcu, pred džuma namaz, muftija tuzlanskih Husein Efendija Kavazović je govorio o dijelu velikog Muhameda Tajiba Okića.